najkvalitetnije domaće meso. Neizostavan je dio vaše trpeze. Novo iz asortimana mesne industrije Menprom. U centralnoj informativnoj emisiji Crno i bijelo danas donosimo utvrđen iznos participacije školarina na Univerzitetu u Tuzli. Blizu 30 radnika fabrike obuće Aida u stečaju okupilo se u krugu fabrike. Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona provodi akciju Borba protiv korupcije. Kako do finansijske podrške za pokretanje poljoprivredne proizvodnje. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Nešto novo u usluzi friziranja. Masaža u fotelji za pranje kose. Uz vrhunske profesionalne preparate i tim stručnjaka koji brinu o vama, je najbolje što možete poželjeti za sebe. Dođite u frizerski salon Dalma D&D na četvrtom spratu robne kuće Omega. Nazovite 035 273 003. Dobar vam dan. Vlada Tuzlanskog kantona na današnjoj sjednici dala je saglasnost na odluku o iznosu participacije i školarine u troškovima sva tri ciklusa studija na Univerzitetu u Tuzli. Iznosi ostaju kao i ranijih godina. Utvrđena je također visina regresa za budžetske korisnike za ovu godinu. Pored toga, pred članovima vlade danas se našao izvještaj o izvršenju finansijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. Iznos participacije i školarine za sve cikluse studija na fakultetima i akademiji Univerziteta u Tuzli ostaju isti kao i ranijih godina. Tako će redovni studenti prvog i drugog ciklusa studija koji se finansiraju iz budžeta Tuzlanskog kantona i koji nemaju status zaposlene osobe plaćati iznos od 100 konvertibilnih maraka po semestru, a studenti koji se samostalno finansiraju plaćaju iznose od 600 do 900 konvertibilnih maraka po semestru, zavisno od fakulteta, akademije. Kada su pitanje studenti drugog ciklusa koji se sami finansiraju, odnosno plaćaju školarinu u visini od 2400 km za studijske programe u trajanju od jedne akademske godine, a školarinu od 2400 km po studijskoj godini za studijske programe, znači koje su u trajanju od dvije akademske godine. Studenti trećeg ciklusa studija plaćat će školarinu u iznosima od 9 do 14.000 konvertibilnih maraka u zavisnosti od fakulteta. Redovni studenti prvog i drugog ciklusa iz reda boračke populacije plaćaju iznos od 50% iznosa participacije, odnosno školarine. Vlada je utvrdila visinu naknade za korištenje godišnjeg odmora, odnosno regresa za budžetske korisnike za 2017. godinu. Ona je bila obvezujuća i po postignutom granskom kolektivnom ugovoru sa svim potpisnicama koji su sa vladom Tuzlanskog kantona potpisali za 2017. godinu granske kolektivne ugovore. I evo, mi smo ispunili, znači, tu zakonsku obavezu. Iznos regresa koji je utvrđen za ovu 2017. godinu je 425,50 konvertibilnih maraka, izuzev nosilaca pravosudnih funkcija. Na dnevnom redu bio je izvještaj o izvršenju finansijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za prva tri mjeseca ove godine. Ukupni prihodi i primici u tom periodu ostvareni su u iznosu nešto većim od 52 miliona konvertibilnih maraka. U prva tri mjeseca došlo je do prekoračenja potrošnje lijekova sa esencijalne liste za iznos od 1 milion konvertibilnih maraka. Ovaj zavod je zadužen da sačini i dostavi informaciju o utrošku sredstava po osnovu propisivanja lijekova sa esencijalne liste lijekova. I da se podnesu izvještaje po pitanju svih doktora koji vrše propisivanje lijekova sa esencijalne liste lijekova, odnosno da se ti doktori navedu koji su u popisivačkoj praksi nisu postavili doktorirani pristup sa esencijalne liste lijekova. Data je i saglasnost na tekst ugovora koji bi Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak zaključilo sa gradom Tuzla u vezi sa davanjem na korištenje zgrade i zemljišta za izgradnju Centra za autizam. Napokon bi ovaj objekat mogao biti završen ukoliko bude donatora koji će te aktivnosti dovesti do kraja. Objekat je sa nekih 750.000 konvertibilnih maraka predračunske vrijednosti novim urađenim
predračunom radova smanjen na neki 540, očekujemo da će u toku raspisivanja tendera za izvođača radova doći još do pada cijene, a sredstva ćemo prikupljati donacijama. Vlada je na ovoj sjednici dala i više saglasnosti na odluke Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okoliša o odobravanju sredstava za finansiranje projekata zaštite okoliša. Za to su planirana sredstva od 280.000 konvertibilnih maraka. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona podsjeća kandidate koji se nalaze na konačnoj rang listi kandidata studenata za dodjelu stipendija za studijsku 2016-2017. Godinu, da će potpisivanje ugovora biti upriličeno u srijedu 7.6.2017. godine u 11 sati u prostorijama Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona u Tuzli. Iz ministarstva podsjećaju da se prilikom potpisivanja ugovora kandidati dužni predočiti ličnu kartu, dokaz o upisanom ljetnom semestru u tekućoj akademskoj godini, te kopiju računa otvorenog kod poslovne banke na ime kandidata. Tridesetak radnika nekadašnje fabrike obuće AIDA okupilo se danas u krugu firme kako bi ukazali na položaj u kome se nalaze. Ova firma je u stečaju, a radnici bez posla. Traže isplatu 8 plata koje su zaradili prije pokretanja stečaja. Predstavnici sindikata radnika održali su sastanak sa stečajnim upravnikom i zaključeno je da je u stečajnoj masi za sada nema novca za isplatu tih plata. Nakon pokretanja stečaja u preduzeću, 325 radnika otišlo je na biro za zapošljavanje i dobili su naknadu za slučaj nezaposlenosti. Međutim, to je privremena mjera i većini njih je već isplaćena naknada koja je trajala godinu i pol dana. Danas su, kako kažu, ni na nebu ni na zemlji. Sada traže isplatu 8 plata koje su zaradili prije pokretanja stečaja u AIDA. Održali su sastanak sa stečajnim upravnikom. Dobar dio imovine fabrike je prodat, pa su radnici ubijeđeni da ima novca za njihova potraživanja. Sad stečajni upravnik kaže od toga svega 5% ide u stečajnu masu odakle se mi moramo namirivati. Znači to je oko 70-80 hiljada maraka opet ide u stečajnu masu. A on meni kaže da on od tih para sad plaća vođenje stečajnog postupka, daje plate ovim radnicima što rade i sve to, da bi po tom njegovom nas opet na kraju ne bilo nigdje stečajne masi. Užičanin kaže da je zapravo kantonalna vlada već ranije osigurala sredstva od 182.000 konvertibilnih maraka za vođenje stečajnog postupka, što znači da se novac ne bi trebao trošiti u te svrhe. Radnici sada traže da im se u skladu s presudom Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine isplati 8 plata. Stečajni upravnik kaže da je to nemoguće. Osnovni razlog zašto oni danas kupaju što oni hoće da im se to isplati u fizičkom smislu, što je nemoguće. Naime, postojeći zakon o stečajnom postupku precizno jasno kaže da se tih 8 mjeseci kao i svi ostali iz obaveze prema radnicima mogu isplaćivati jedino iz stečajne mase. Problem je što je u AIDA unovčen dio imovine, ali to je dio imovine na koju je upisana hipoteka. Prema obračunu koju su uradili u AIDA DD u stečaju, za isplatu 8 plata trebalo bi oko 900.000, a tog novca nema. To znači za sada nema rješenja za ovu problematiku. Mi ćemo riješiti onog momenta kada nam neko koji je donosio presudu, kojom je stavio van snage dva člana zakona o stečajnom postupku, da tumačenje kako ćemo to praktično uraditi. Ili onog momenta kad mi budemo imali toliko u stečajnu masu da možemo to podmiriti, mi ćemo to podmiriti. Do tada radnici će ponovo na mirne proteste. Već naredne srijede okupit će se ponovo u krugu fabrike. Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona pridružilo se u promociji zajedničke kampanje koju provode nadležna ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa uredima za provedbu zakona SAD-a u Bosni i Hercegovini. Kampanja će biti realizovana od 5. do 9. juna u Tuzli, Zenici, Sarajevu, Banja Luci i Mostaru.
Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona u saradnji sa kantonalnim tužilaštvom, ICITAP-om i Uredbom za međunarodnu borbu protiv narkotika i provjedbu zakona vlade Sjedinjenih Američkih Država, organizator je kampanje Borba protiv korupcije, koja za cilj ima upoznati i educirati građane šta je korupcija, kako je prijaviti, te koje postupke i radnje policija preuzima na dokumentovanju prijava. Novina je da je građanima Tuzle i Tuzlanskog kantona pružena mogućnost da potpuno anonimno prijave bilo koji vid korupcije putem web stranice Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Ono što insistiramo i molimo građane koji prijavljuju korupciju putem naše web stranice je da ako imaju mogućnost u toj prijavi navedu koje je to lice, koji je period i šta je uradilo. Jer to je vrlo bitno za kantonalno tužilaštvo kada bude otvaralo proces istražnih radnji da lakše može doći i potvrditi navode te prijave. Rezultati prethodne kampanje koju je realizovalo Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona pokazali su da postoji velika bojaznost građana kada je riječ o prijavi ovog krivičnog djela. Mi želimo i putem popunjavanja ovih upitnika da vidimo koliko stvarno građani participiraju i koliko razumiju šta je problem korupcije. Međutim, sigurno da veliki broj građana osjeća da zakon nije zaštitio ono lice koje prijavljuje korupciju i da sigurno veliki broj građana i poznaje i ima mogućnost da prijavi korupciju, a da se sigurno boji. Neki od naših sugrađana koji su ispunili anketni upitnik Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona upitali smo da li su se susretali sa nekim vidom korupcije i da li bi je prijavili. Bi želja postoji, ali bi se možda lijepo preispitivo kad treba da prijavim radi s ozbiljnim, pogotovo u ozbiljnim nekim tim korupcijama, jer nema sigurnost iza sebe da neko stoji iza mene ako ja nekoga... Ne. Bi sigurno. Pa eto, zbog toga nam je ovakva situacija što ne prijavljuje korupcija, zato nam u državi opšte je stanje, haos, svijet šuti, trpi, ne smije da prijavi, vjerovatno boji se kasnije posljedica. Selma Kišić, tužiteljica Tuzlanskog kantona, kazala je da 9 tužilaca Tuzlanskog kantona odsjeka za organizovani i privredni kriminal i korupciju svakodnevno radi na rješavanju složenih i kompleksnih predmeta. Također, prema statistikama, jedno smo od najbolje pozicioniranih tužilaštava kada je u pitanju procesuiranja ovih krivičnih djela. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona priliku su iskoristili i za podjelu letaka građanima na kojima je pojašnjeno šta je korupcija, kako je prijaviti te koje radnje policija preuzima na dokumentovanju ovih prijava. Iako nemaju resurse da se bave poljoprivrednom proizvodnjom, niti raspolažu zemljištem i objektima u kojima bi mogli vršiti proizvodnju, mladi ljudi se sve više odlučuju za poljoprivrednu proizvodnju. Nadležne gradske službe pomažu ovaj vid proizvodnje, a mnogi su u ovom zanimanju vidjeli priliku i da se samo zaposle. Od uspostavljanja jedinstvenog registra poljoprivrednih gazdinstva na području grada Tuzla, posljednje 2 godine broj mladih ljudi koji se želi baviti poljoprivredom porastao je za 25%. Jedan pozitivan pomak da je sve više mladih ljudi koji dolaze u ovu službu i žele da se bave poljoprivrednom proizvodnjom. Međutim, tu treba odmah napomenuti da ti ljudi nemaju dovoljno obrazovanja kad je u pitanju poljoprivredna proizvodnja i to je jedan, da kažemo, hendikep za njih. Mi se trudimo da tim ljudima pomognemo koliko je to u našoj moći, znači da ih posavjetujemo, da im damo savjete koja je to vrsta proizvodnje kojom bi se oni mogli baviti. Mladi ljudi uglavnom nemaju ni resurse da se bave poljoprivrednom proizvodnjom, ne raspolažu zemljištem i objektima u kojima bi mogli proizvoditi. Zbog toga se za početak uglavnom opredjeljuju za plastenike i podizanje nasada malina, kupina, borovnica i aronije, od kojih se za kratko vrijeme može ostvariti dobra dobit. Kako su kazali u službi za ekonomski razvoj i društvene djelatnosti grada Tuzla, zahvaljujući različitim oblicima sufinansiranja i podrške gradskih, kantonalnih i federalnih vlasti, oni mladi ljudi koji se odluče baviti poljoprivrednom proizvodnjom, oni automatski i prijavljuju obrt, čime se samozapošljavaju. Evo, konkretno, znači, mi smo ove godine imali nekoliko javnih poziva kad je u pitanju podrška zapošljavanju u sklopu naše službe, a evo, ja ću konkretno govoriti i reći da smo mi, evo, 1. juna objavili javni poziv za prikupljanje
prijedloga projekata za razvoj primarne poljoprivredne proizvodnje na području grada Tuzla. S obzirom na sve učestalije odluke mladih da se bave poljoprivrednom proizvodnjom, priliku smo iskoristili da izađemo na gradske ulice i naše sugrađane upitamo da li bi se bavili poljoprivredom i proizvodnjom organske hrane. Anketa koja slijedi ne mora odražavati stav većine stanovništva. Bi, prvo što mi obezbedio sebi posao, obezbedio, mogo mi da prehranim svoju ženu, dijete i mogo mi da je lakše da živim. Pa ne bi nikad se bavio. Iskreno kažem, ne bi nikad. Zašto? Pa jednostavno, ne znam taj posao razli. Pa ne bi. Zašto? Pa ne znam što da ti kažem. Imam posao koji radim, struku koju sam završio i nema potrebe da se bavim poljoprivredom. Služba za ekonomski razvoj i društvene djelatnosti grada Tuzla počet će i sa distribucijom promotivnih letaka koje je izradilo Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, a koji sadrži podatke iz registra gazdinstva, pregled statusa zahtjeva za novčane poticaje, kao i pristup neophodnim zakonima i propisima. Marš mira 2017 Nezug Potočari, koji se održava u sklopu obilježavanja godišnjice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici i njenoj okolini, bit će organizovan od 8. do 10. jula. Cilj marša je odavanje počasti žrtvama genocida te podsjećanje na stravične zločine nad Bošnjacima sigurnosne zone UN-a Srebrenica u julu 1995. godine. Kolona učesnika, koja broji hiljade ljudi iz gotovo svih dijelova svijeta i svake godine se povećava, kreće iz mjesne zajednice Nezug i u tri dana prelazi put dug oko 100 km da bi došli do Potočara. Više vijesti i snimak emisije potražite na portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak dana.